U sklopu ovog projekta nabavljena je značajna oprema u vrednosti od 25 miliona dinara. To su novi aparat za anesteziju za ginekološku salu radi rađenja carskih rezova. Nabavljena su dva nova inkubatora, tri stola za reanimaciju beba. Nabavljen je najsavremeniji 4D ultrazvučni aparat. Nabavljeno je 15 krevetića za decu i 4 kreveta električna sa pasivnim antidekubitalnim dušecima koji omogućavaju lakši boravak, bolji boravak i bolje uslove boravka pacijentima, a pomažu i osobi u opštoj bolnici Pirot u pruženju zdravstvenih usluga jer omogućavaju bolju dijagnostiku, omogućavaju lakše ponašanje prilikom svih svakodnevnih procedura.